Petković, Leskovac titula. Petković poentira uz evidentan kontakt. Poeni u sred bara. Ekipa Leskovca pobeđuje ekipu Shaolina rezultatom 22-21 nakon velikih iscrpnih produžetaka. Neverovatna partija i jedne i druge ekipe. Shaolin je bilo ubedljivo najdominantnija ekipa tokom celog trajanja. Skupina fantastičnih mladih momaka. Iskreno imam želju da se nadmeću na još nekim MTS streetball turnirima. Treba vidjeti ceo Balkan kako igraju ovi momci, ali šta su radili ljudi iz ekipe Leskovca. Petković poentira, kakva rola Miloša Stojanovića, Nešića i ekipa Leskovca je treći učesnik na finalnom turu, na finalnom turniru u finalnoj stanici koja se održava 4. i 5. avgusta, da li u Čačku, da li u Baru, i dalje se ne zna zvanično. Svakako turnir 12 najkvalitetnijih ekipa, a čućemo možda izjavu od strane Ibrahima Cenovića, od strane kolege Ivana Tešanovića. Nakon toga se uključujemo na dodelu nagrada.